Poštovani gledalci televizije Bosne i Hercegovine, želim vam dobar dan iz Bukurešta, gdje će otprilike za 5 minuta početi uzvratna utakmica drugog pretkola Kupa UEFA, meč između Rapida i Sarajeva. Valentin Stanescu stadion, lijepo popunjen, između 10 i 12 hiljada gledalaca, i što je nevjerovatno, apsolutno iste boje domaćeg tima Rapida kao i fudbalskog kluba Sarajevo. Dakle, bordo-bijela boja. Nevjerovatno kako samo su iste i zastave i transparenti ovdje kod domaćina. Ali vidjet ćemo, nismo dobili informaciju u kojim će dresovima igrati jedni ili drugi. Vjerovatno jedni u bordo, možda domaći će ovaj put dobiti prednost, a Sarajevo u bijelim. Dakle, Sarajevo ima prednost od jednog pogotka nad favorizovanim Rapidom, senzacionalna pobjeda u prvoj utakmici na stadionu Asim Ferhatović Hase, imala je odjeka i ovdje. Iznenadili su se domaći ljubitelji fudbala kako je Sarajevo odigralo tu utakmicu. Dobro su upoznati sa stanjem u bosansko-hercegovačkom i klubskom i reprezentativnom fudbalu. Sjećaju se asova iz Bosne i Hercegovine od prije 20 godina, ali znaju naše igrače poput Barbareza, Salihamidžića i ostalih kada je reprezentacija u pitanju. Isto tako upoznati su da je kriza u klubskom fudbalu, ali su dobro iznenađeni igrom i pobjedom Sarajeva u prvoj utakmici. Međutim, svi odreda, apsolutno svi ovdje, od navijača preko novinara, kolega novinara su jednoglasni da bi Rapi trebao stići i prestići tu prednost Sarajeva i plasirati se dalje. Dakle, oni su 100% optimisti. Sa druge strane, Sarajevo, pa moram to reći, djeluje dosta dobro, dosta su sinoć na treningu izgledali kao tim, rekao bih, kao jedan. I Sarajevo se nada da bi moglo da napravi povoljan rezultat i napravi to veliko iznenađenje. Plasira se u prvo kolo Kupa UEFA. Evo, vidimo igrače jednog i drugog tima. Burno pozdravljeni od domaće publike, vidite, stotine hiljade zastava za domaći Rapid, koji je, vjerovali ili ne, uz tri titule prvaka Rumunije, ima čak 14 titula vice šampiona ove zemlje. Slavi i navijaj. Pivomanija je stigla. Tuzlanski pilsner. Volim te, pivo! Sudijska četvorka koju predvodi Joeli van den Elde iz Belgije. Kapiteni, iskusni Senad Repug na našoj strani. A na drugoj je Mafteji, Vasile Mafteji sa brojem 24, kapiten domaćeg Rapida. Da li će Sarajevo u svojoj 28. utakmici u Europi zabilježiti dobar rezultat? Kažu da bi poraz od 2-1 ili 3-2 bio najslađi poraz u istoriji Sarajeva. Dakle, to su porazi koji odgovaraju timu sa Koševa. Raspoloženi su. Uprava Sarajeva se potrudila u posljednjih mjesec-dva da napravi jednu dobru atmosferu, da igrači dobiju ono što su im dugovali, tako da kažem. Stvorena je jedna pozitivna atmosfera u i oko kluba. Sarajevo je zabilježilo 6 uzastopnih pobjeda, 3 u startu šampionata i 3 u Europi, što je u posljednjih 20 godina nezapamćeno. Ono što su oni obećali i što su rekli, a to je da će se maksimalno boriti, dati sve od sebe, a za konačan rezultat niko ne može garantovati. Evo tima Sarajeva: Alaj, Maksumić, Zukić, Trivunović, Ihtijarević, Muharemović, Repuh, Duro, Šaraba, Bučan i Mačkić. Rezerve su Fejzić, Pliska, Hadžić, Hasančić, Kapetanović, Đaković i Janjoš. Šteta što nema Obuće, koji je doputovao ovdje s timom da bodri. Tim Rapida: Koman, Rada, Negru, Badoji, Karamjan, Grigore, Ziku, Mafteji, Konstantin, Buga i Viorel Moldovana. Utakmica je počela
prvi napad Sarajeva, prekršaj, visoko podignuta noga Mačkića. Maksumić na centru, Sarajevo će igrati u formaciji 3-5-1-1, tako nam je rekao Husef Musemić sa Bučanom isturenim u napadu, iza njega će igrati Duro. Musemić nam je rekao da dosta dobro, ako se tako može reći, pručio igru Rapida. Oni prebacuju dugim loptama sa jedne strane na drugu, razlače protivnika, pokušavaju ubacivanjima sa strane. Posebno je raduje što je se vratio Viorel Moldovan, 34 su mu godine, vrlo iskusan napadač. Igrao za Nant kada su bili šampioni, final opta Htijarevića, 2001. godine, onda ona serija Liona. Evo prvog napada Sarajeva, Bučan, u sredini je Mačkić, Bučan, Duro je potpuno sam na drugoj strani, bit će lopta u autu, aut za Sarajevo. Novo pojačanje Sarajeva, Sead Bučan pokazao se kao vrlo kvalitetan igrač. Musemić je zbog toga odlučio da ga ubaci u tim, umjesto Obuće u vrhu napada. Veldin Muharamović. Prema Duri to lopta. Opasno je bilo ubacivanje iz auta. Drugi minut prvog poluvremena u Bukureštu. Druga utakmica Kupa UEFA, Rapid Sarajevo 0-0. Je li izašla ova lopta? U aut jeste Janis Ziku sa brojem 21. 4-3-3 formacija Rapida u ovoj utakmici, dakle ofanzivna, nemaju šta da čekaju. Znači, Bukurešt i Rumunija slavi plasman Steaua u Ligu prvaka. Sinoć su od Standarda Liježa bili bolji, pobjedili 2-1 i ponovo su u Ligi šampiona, bilo je veliko slavlje sinoć na ulicama Bukurešta. Lopta prema Duri, ide Maksumić, fina akcija, Repuh. Maksumić na centru, napad Rapida. Start, bit će lopta za Sarajevo. Vrlo dobro se snašao Zdravko Šaraba u timu Sarajeva. Sinoć moramo reći da kada smo gledali trening, izvrsno izvodi i slobodne udarce. Sa brojem 9, Badoj. Šaraba Paduro, Ihtijarević, vrlo važna karika u igri Sarajeva, iskusni Ihtijarević. Zukić. Lopta prema Repuhu. Vraćena lopta Koman, Danut Koman. Čak šest igrača u prvoj postavi Rapida je iz prošle sezone, sezone koja je bila fantastična za Rapid kada su došli do četvrtfinala Kupa UEFA, dakle vrlo iskusan, uigran tim, tu su još 3-4 igrača koja su sjedila na klupi. Stoga to govorim zato što zaista Rapid vrlo cijenjena ekipa ovdje u Rumuniji, radi u odličnim uslovima, bogata ekipa, evo za novi ugovor treneru Razvanu Lučescu ponuđen je ugovor jednogodišnji, zapravo trogodišnji, ali 250.000 eura po sezoni. Dovoljno vam govori kako se sada plaća u Rumuniji. Vrlo cijenjen je Adnan Gušo, koji je, i to moram naglasiti, bio izuzetno korektan i pažljiv. Juče je zvanično ovdje bio prevodilac Sarajevu. Vrlo cijenjen Adnan Gušo. Iskoristio vrijeme, jedan dan, da vidi stare prijatelje. A da velika podrška Rapidu. Peti minut je, lopta za Alajma. U prvoj utakmici izvrsno branio, nekoliko intervencija. Almir Hurtić,
dobro radi svoj posao, golman, trener golmana Sarajeva. Mačkić izborio se fino, aut za Sarajevo. 30-40 navijača tima sa Koševa je na tribinama, ali u centralnoj loži. Maftej za trenutak. Duga lopta, na sreću, do Alajma. Sarajevo ima prednost, 1-0, to je fin rezultat, neugodan. Ako bi Sarajevo uspjelo da postigne jedan pogodak ovdje, to bi značilo i tekako, ovo bi moglo biti opasno. Zukić. Bio je offside, bio je offside, sada loše ispucavanje iz kaznenog prostora. Na sreću sve, dobro se završilo. Ide Muhamed Alajm. Stadion može da primi 19.000. Evo vidjeli ste kako je čist offside. Negdje oko 12 u ovim trenucima. Mačkić, Ihtijarević izgubio loptu na sredini. Ovo može biti opasno. Ja mislim da je bila offside pozicija. Na drugu stranu. Još uvijek je opasno. Mačkić, lopta pored gola. Unikofilter. Opasan napad Rapida. Oni će igrati strpljivo. To je sigurno. Sada tamo ništa ne želi da rizikuje. Nikolaje Konstantin izbacio loptu u out-out za Sarajevo. Blizu gola Rapida. Šaraba, evo Husefa Musemića, on je dosta poznat u Rumuniji. Inače, Rapid je baš kao i Sarajevo po prvi put u istoriji postao šampion 67. godine. Duro, Šaraba, Ihtijarević, Šaraba, dva fina poteza, Duro, drže dugo loptu, Mačkić, a onda Maksumić. Buharanović, aut za Sarajevo, uspjeli su da prebaci igru na drugu stranu, dugo su držali loptu, igrači Sarajeva. Rada. Jonut Rada, pa Karamjan Artavaz. Iz Armenije. Deveti minut prvog poluvremena, još uvijek je 0-0. Aut za Sarajevo. Iskusni Repuh pokriva tu desnu stranu. Ihtijarević, Maksumić. Pravi prekršaj. Atletski građan, snažan, pokazao da ima razoran šut. Radoji griješi, Ihtijarević odmah za Duru, ubacuje se Mačkić, Duro je fino ovo sada uradio, probacio kroz noge. Maksumić, Duro, Maksumić, može lopta prema Repuhu, vraćena Muharemović, Ihtijarević. Druga strana potpuno prazna, nisko vidjeli igrači Sarajeva. Lijep potez Muharemovića, Ihtijarević, pa Maksumić, izgubljena lopta. Išao je Klizeći, Repuh, Maftej, Karamjan. Da li je bilo ofsajda ovdje, na ivici ofsajda Moldovan. Ihtijarević, sada fina lopta na drugu stranu, Ziku. Ziku i Mačkić. I dalje Ziku.
Nema ništa od centaršuta, treba izbaciti tu loptu, ali aut blizu gola Sarajeva. Ozlijeđen je igrač, jedan igrač Sarajeva, doktor Hadžimuratović. Je na terenu, Repuk se žali. Jedan od najiskusnijih u timu Sarajeva uz Zukića. Zukić 36, Repuk 34 godine. Mora Repuk van terena. Mislim da će biti sve u redu, da će se vratiti. Prema Moldovanu, on je obećao trijumf, pa čak i pogodak. Rekao da će Rapid slaviti rezultatom 2-0. Druga lopta, mislim da će završiti u golovku. Dobro je. Za sada odbrana Sarajeva djeluje dosta dobro. Tek početak susreta, ali za sada možemo biti zadovoljni. 12. minut, 0-0. Maksumić. Došla je opet lopta do Maksumića, sada Bučan. Duro u jednoj potpuno novoj ulozi. U odnosu na Aleksandra Duro prije nekoliko godina, ali zbog nedostatka tu drugog špica, tako da kažem. Polu špic, Samir Duro, i to dobro se snalazi, rekao bih, u toj ulozi. Treba biti oprezan, Rumuni ne čekaju sudijski zvižduk, oni idu naprijed. Fino se Muharemović snašao, čist start, sada i Htjarević. Tu se mora biti oprezan, tu se mora biti oprezan, ne gubiti loptu. Radoj. Mačkić, out za Rapid. Ziku. Neće proći, evo sada Hučana. Mirno za Duru. Lijep dribling. Možda prilika i za kontranapad. Marinko Mačkić. Out za Sarajevo. Marinko Mačkić je član dugo godina mlade reprezentacije Bosne i Hercegovine, rekao bih sada na pragu da postane i A reprezentativac. Zukić prema Duri, svira ne prekršaj. Nikolaj Konstantin. Negru, Moldovan, opet Negru, pomaže tu Duro, Rada, Maftej, kapiten ekipe, opet druga lopta, Badoji, to je ta igra koju traži trener Razvan Lučescu. Neće biti lopta za Valentina Badoja, novi gol out, 15. minut prvog poluvremena u Bukureštu na stadionu Valentin Stanescu. Rapid Sarajevo bez golova, rezultat koji apsolutno odgovara Sarajevu. Alain, Bučan prema Duri. Start Repuha, prekršaj. Ovo je fauna Repuha. Maftej pa Konstantin. Danut Koman.
fantastično branio prošle sezone. Posebno u ovim utakmicama protiv Hamburga. Šaraba, Ihtijarević. Šaraba, sada su tu dva, tri igrača Sarajeva. Bučan zakasnio je sa tom predajom lopte, ide Duro. Pa Ihtijarević, kratka lopta, ali borbenost Ihtijarević, fino za Mačkića. Sada ima možda prostora Mačkić, zatvorit će ga tu dva igrača, pokušava Mačkić sam. Pa i dobro je uradio pored dva igrača. Mačkić, sada možda prilika da se organizuje napad Rapida, ali na vrijeme Muharemović pametno, inteligentno vraća loptu za Lajma. Duro. Inače, izuzetno vruće u Bukureštu, 33 stepena danas, Trivunović, bit će korner, opasni su iz prekida, Rumuni, prošle sezone kada smo uvadili tu statistiku, iz kornera su Kupu UEFA postigli nakon kornera, tri pogotka, ali u prvoj utakmici u Sarajevu izvanredno je djelovala ta zadnja linija Sarajeva u skoku odlični Maks Umić Đeduro, a evo sada intervencija Ihtijarevića na prvoj stativi. Moldovan. Opet na drugu stranu. Vrlo neugodne lopte. Buga. Negru. Mačkić. Uzeo mu je loptu Mačkić. Ali predaja loša. Vratila mu se odmah za Duru. Trivunović. Šaraba. Duga lopta naprijed prema Bučanu. Bit će auto Sarajevo. Fino je Šaraba vidio Bučana isturenog koji se dobro otvorio, ljuti se dole razvan Lučesku. Evo ga, upravo ga pokazuje režiser ovog susreta. Sin slavnog Mircea Lučeskua koji je sinoć sa Šahtarom ovjerio ulazak u Ligu šampiona. Inače razvan Lučesku, trener Rapida, 37 godina. Igrao za Rapid. Ihtijarević. Griješeru, Maksumi će pokušati po sredini gola. Odlično. To treba da koristi Ajdin Maksumić. Atleta, moramo reći. Kako je samo dečko građen. Pokušaj. Ostaje 0-0. Sada nešto više prostora za Rapid, ali prejako. Sumić. Šalje u vatru Duru, neće to Duru stići. Danut Koman. Usref Musemić na putu da napravi izuzetno kvalitetnu ekipu. Mislim da je to već i uradio. Pokazao se kao iznadredan stručnjak. Nekada veliki igrač Sarajevo na šampionske generacije 85. Nakon toga Crvene zvezde i škotskog Harca. Badoji. Maftej. Konstantin. Zukić. Prekršaj, Fojudan je Mačkić. Želi van den Elde, sudija iz Belgije, za sada dobar. 20. minut prvog poluvremena, još uvijek je bez golova 0-0.
Artazad. Grigore. Kota pogađa Maksumića. Duro, pa Repuh. Sada Maksumić traži Bučan loptu. Evo lopte za Bučana. Intervencija Danuta Komana. Mačkić. Konstantin. Grigore. Evo jedne druge lopte, a Lajin pravovremeno napušta gol. Iz drugog plana, ubacivanje. Opet sigurni u odbrani Sarajeva, a Lajin pravovremeno napustio gol. Muharemović. Prema Duri. Novi faul, pametan, na centru. Vidimo sada, Trivunović je tu blizu. Neugodna lopta, Moldovan, bit će gol out. Bio je Moldovan, igrao i u Turskoj, izuzetno snažan. Igrao jedno vrijeme za Grasshoppers, osvojio titulu sa Grasshoppersom. U prvoj utakmici ga nije bilo. Muharemović. Visoko podignuta noga, ispravna sudijska odluka. Za sada sve protiče odlično i na terenu i na tribinama. Nema onog očekivanog, ja bih rekao, pritiska od strane Rumuna. Vidjet ćemo kako će se stvari odvijati, ali jednom finom, pametnom igrom Sarajevo za sada ima rezultat koji ga vodi dalje protiv favorizovanog Rapida. Kada su izvukli Rapida, Musemić je samo rekao, težeg protivnika nismo mogli zamisliti. Offset pozicija Avi Alain, opet fino, pravovremeno. Čak je možda ovo malo bila i sumnjiva, ja bih rekao, pozicija, ali svidan je offside Zikua. Maksumić, Grigore, Repuh, Moldovan, Šaraba. Između nekoliko igrača, Trivunović, Alain. Prema Bučanu, izborio se za tu loptu Bučan. Fino se okrenuo, out za Sarajevo. Musemić dijeli savjete, zlata vrijedne sigurno. Mačkić. Mačkić, slobodan udarac za Sarajevo. Evo prilike za visoke igrače Sarajeva, idu naprijed i Zukić, i Trivunović, i Maksumić, da se pokuša možda nešto uraditi iz prekida. 25. minut prvog poluvremena. Slobodan udarac za Duru. Duro hvata loptu, Danut Koman. Pasio je Repuh, Duro, bez prekršaja, uzima tu loptu, fino. Repuh, Ihtijarević, sada opet, mislio sam da će završiti lijepo ta akcija, ali Repuh, kapitenski, Ihtijarević, Šaraba, sada pravi Bučan prekršaj. Artavazd.
svi igrači Sarajeva vratili 20-25 metara je tih pet u liniji igrača Sarajeva. Jednostavno, evo, premoraju Rumune da vrate tu loptu. Igra postavljena za sada za 10. Koliko dugo u ovom tempu mogu izdržati, vidjet ćemo. Sreća, pa ova lopta nije prošla, a onda offside. Dobro, nekada, ne nekada, nego često u ovakvim situacijama treba sreće. Ali evo, ovdje se vidi da je to duboko offside bio, opet Ziku neoprezan. Holdovan, uskok, odličan. Maksimić je tu ovdje napravio faul, ali nije ga bilo. Onda Trevunović, Bučan, Bučan ide sada. Može li Duro šutirati odmah? Još jednom Duro ima priliku, ali slabo. Evo gdje će završiti lopta u gol autu. Vrlo opasan Sead Bučan. Unosi pravu pometnju, odlično se kreće Sead Bučan, evo ga ovdje. Ali opet Danut Koman. Ide se na Moldovana, Trivunović, Mačkin, smireno za Ihtijarovića koji mu vraća tu loptu. Mačkić, lijep potez. Maksumić pokušao je vanjskim desnom da uposli Lepuha koji je fino krenuo. Onda Zukić pravi prekršaj. Dobit će opomenu. Nadajmo se da neće žuti karton jer bi to bilo u ranoj fazi igre. Za sada samo opomena u 28. minuti. Bučan opet fino, Duro, pa Bučan, druga strana, ide Bučan i sada je to prekršaj za žuti karton 100%, ali da vidimo. Između dva igrača, kako je samo Bučan prošao, možda zbog toga što nije Zukić na ovoj strani, ali ovo je bilo za žuti karton. Pa pogledajte povlačenje igrača sa brojem 28, Nikolaje Konstantine. Sigurno je bilo za žuti, ali nadajmo se da će biti sve u redu, jer momak je za sada ostavio sjajan utisak. Igra je nastavljena, Ihtijarević. Buharemović. Sada druga lopta naprijed. Ostao je Bučan. Rumuni ne prekidaju taj napad. Dobro se završilo. Gol out. Dobro se završilo. Valentin Negru. Pa ovo je možda najozbiljnija prilika za rumunski sastav. Ne znam na koga se sada ljuti Musemić, ali Bučan je ostao ozlijeđen, ovdje se Negru gradio i poslao loptu visoko preko gola. Mora van Sead Bučan. Alain će vratiti loptu. Pola sata je prošlo u Bukureštu. Rapid Sarajevo 0-0.
Zukić. Lopta prema Duri, novi faula. Sada Duro za trenutak se žali na ozljedu, na udarac, vratit će se vjerovatno Bučan. Evo sad se vraća. Sada je Mačkić dobio udarac. Dva lijepa poteza. Offside, offside pozicija, offside pozicija Moldovan. Da vidite samo Husefa Musevića dole ispod kabine. Teška utakmica, vrlo teška, ali mislim da možemo biti zadovoljni na otpor i na igru Sarajeva. To je sigurno. Bučan, a onda Mačkić. Muharamović, fino iz drugog plana. Maksumić, kratka lopta za Ihtijarevića koji je to spasio, fino, širi ruke Šaraba. Bježi mu lopta. Bježi mu lopta. Muharamović treba obratiti sada pažnju. Trevunović, fino. Duro se postavio, lijepo došao do te lopte za trenutak samo. Rada, Maftej. Sada Rumuni malo pritišću tu. Ej, mislim da je ovo bio faul sigurno. Odlično za belgijskog suca koji je želio odmah svirati prekršaj, ali pošto je lopta došla do Alajma, pustio da se igra nastavi. Arta Vazd, Buga, neugodan igrač. Buga, duga lopta opet. Pustit će Alain. Trideseti minut utakmice u Bukureštu, drugo pretkolo Kupa UEFA. Rapid Sarajevo 0-0, prvi meč u Sarajevu, 1-0 za Sarajevo. Pogodak Obuće u 90. minuti. To je rezultat koji vodi Sarajevo dalje za sada. Fino je procijenio to Trivunović, Maksumić, Mačkić. Mačkić govori između dva igrača, šteta sada što je zaustavljen. Maksumić. Vraća lopta za Lajma, da je pustio Mačkića. Dva igrača, sami tjavi sada. Mačkić. Mačkić je neustrašiv, jednostavno. Repuka. Maksumić, ubacuje se Šaraba, ide. Maksumić je pokušao sam. Pogrešio je, mislim da je morao otvrtiti u stranu. Otvrti Šaraba, koji je sada ostao. Ide Moldova. Trivunović, izpusti Morvan. Ne da mu Trivunović, bravo. Prekršaja, slobodan udarac. Slobodan udarac, podrška domaćih navijača. Rapidu, opasna pozicija. 36. minuti prvog poluvremena. Valentin Badoj. Fino, odbijeno.
Ostaje 0-0. Mora se promašivati, mora se promašivati. Negru je šutirao. Bez promjene 0-0. Alain. Repuh, pa Ihtijarević. Repuh, fino za Mačkića. Repuh. Repuh prema Bučanu, lopta u posljednji trenutku tamo. Spasio jedan rumunski igrač. Muharamović je tu želio da pravi faul. Sada je više slobodnog prostora imaju rumunski igrači. Ali evo Šarabe tu. Opet će Šaraba ići prije, brže. Out za Rapid. Vole Trbunović. Osam minuta do kraja prvog poluvremena u Bukureštu. Rapid Sarajevo 0-0. Badoj, odnosno Rada, sada Negru. Konstantin. Kratko, za kratko, fino oduzeta lopta. Vučan, repu, prekršaj, još jedan na centru. Još jedan prekršaj na centru. Opet Bučan dobije udarac tu pred sucem koji misli da baš i to nije za previjanje, ali dobro nameti odbranbenih igrača za sada. Sead Bučan. Alain. Ihtijarević prema Zukiću, koji je otišao u napad, ali on bi trebao brže bolje da se vrati na svoju poziciju. Bučan traži loptu, ne boji se. A to je uvijek važno. Imati takvog igrača. Muharamović za trenutak. Alain je napustio gol, da vidimo. A zašto je krenuo i gdje je krenuo Alain sada? 1-0 za Rapid, bez ikakve potrebe smo krenuli pogodak. Četrdeseti minut, Rapid vodi sa 1-0, greška sada tu odbrane. Rapid vodi sa 1-0. Buga je strelac, evo ovdje, duga lopta. Šaraba je tu koji je mogao bolje, ali da je ostao Alain na golu. Nema opasnosti između dva igrača, Trivunovića i Šarabe. Moram to reći, ali mislim da je morao bolje intervenisati. Jednostavno morao bolje intervenisati. Ali dobro, 1-0. Prava je šteta što je Sarajevo primilo pogodak iz jedne polu šanse.
odlična igra Sarajeva. Trebaju ovako nastaviti, pa vidjet ćemo. Mačke čelo novog grubog prekršaja. Marinko Mačkić. Šaraba. Šaraba izgubio aut. ...42. minut, Rapid Sarajevo 1-0, dakle Rapid je sada stigao u prednost Sarajeva iz prvog susreta u samom finišu prvog poluvremena nakon odlične igre, dobro postavljene igre, dobre taktike. Jedna neopreznost je koštala Sarajevo primjenog pogotka. Ihtijarević, Maksumić, ponovo Ihtijarević, Repuh, Maksumić, Maksumić preko gola. Evo. Loše, loše. Je to bilo. Buga. Badoj. Ko će doći do ove lopte? Moldovan. Opsa pozicija. Opsa pozicija, Valentin Badoj. 2 minute do kraja prvog dijela. U Bukureštu Rapid vodi protiv Sarajeva sa 1-0. Buga je bio strelac u 39. minuti. U prvom susretu Alajm odlično branio, imao jednu super intervenciju kod 0-0. Međutim, ovdje u najboljoj namjeri, ali na kraju se ispostavilo da je pogriješio. Opet ta duga lopta, to ono o čemu sam vam govorio. Sada imamo malo i sreće ovdje. Zakasnio je Moldovan. Igra koju je znao Musenović otprilike kako ide. Duge lopte na stranu. Ihtijarević za trenutak. Nije bilo opasno je. Sada je opasno pored gola. Da ne bude puno sudijskog vremena, dobro je da sada Sarajevo ode na odmor, pa eto i sa ovim rezultatom. Sada je Rapid, naravno, zbog postignutog pogotka i zaigrao bolje. Veliko olakšanje je došlo taj pogodak. Opet sada na intervenciju pomoćnog sudca, prekršaj Repuha, 2 minute sudijske nadoknade. Pušta loptu Alajmu u gol auta.
korektna utakmica, to se mora reći. Ihtijarević, Repuh prema Duri. Muharanović možda sada ima nešto više prostora i novi prekršaj. Mislim da je bar jedan žuti karton do sada mogao pokazati Belgijanac. Ovo je bio oštar start, tu opet je bio vrlo blizu. Posljednji trenuci prvog poluvremena, ne bi se sada Muharanović žalio, ali je dobio udarac. Dobio je udarac, to je sigurno. Prvo poluvrijeme, pokušaj Maksumića u 18. minuti, akcija u 27. Bučana i Dure, pa pokušaj Maksumića u 42. ništa više nisu napravili ni igrači Rapida, ali eto vode sa 1-0. Ovo smo mogli pročitati malo sa usana, ali može biti nezadovoljan, vidimo i Hasančića, Musemić jer novi prekršaj, isteklo su te dvije minute. Sviran je prekršaj, slobodan udarac i mislim da će onda belgijski sudac svirati kraj prvog poluvremena kojem Rapid vodi sa 1-0. A mislim da prema igri Sarajevo zaslužilo bolji rezultat. Kraj prvog poluvremena u Bukureštu. Revanš susret drugog pretkola Kupa UEFA. Rapid vodi protiv Sarajeva sa 1-0. Buga je bio strelac u 39. minuti, jedna duga lopta. Lajm je napustio svoj gol, to je iskoristio Buga i doveo Rapid u vodstvo od 1-0. Sarajevo pokazalo da zna, da može. Vidjet ćemo šta će nam donijeti drugo poluvrijeme. U svakom slučaju sve je otvoreno. Jedan pogodak kako bi Sarajevo postiglo, to bi bilo zlata vrijedno. Vidjet ćemo nakon pauze od 10 minuta. Ja ću vam se ponovo. Hvala vam na pažnji. Poštovani gledalci televizije Bosne i Hercegovine, još jednom vas pozdravljam iz Bukurešta sa stadiona Valentin Stanescu, gdje Rapid nakon prvih 45 minuta vodi protiv Sarajeva rezultatom 1-0. Buga je bio strelac u 39. minuti. Opšti utisak ovdje, iznenađeni su i rumunski novinari, da je Sarajevo u prvom poluvremenu taktički odigralo izvanredno, da nisu dozvolili Rapidu, pa skoro da napravi niti jednu jedinu šansu do samog finiša. I onda nakon jedne duge lopte, Alajm je napustio gol, iskoristio je to Buga i postigao vodeći pogodak. Imaju 45 minuta, svašta ovdje može da se desi, najgore bi bilo da je sada pao moral igračima, samo pouzdanje i tako. Mislim da trebaju nastaviti u istom ritmu, pokušati postići pogodak koji bi možda bio neka garancija da bi se moglo proći dalje. Nadamo se da je Alajm psihološki da će izdržati ovo, da će braniti dobro u drugom poluvremenu. Šteta, velika šteta zbog primjenog pogotka u finišu prvog dijela. Hurtić i Musemić. Tu je delegacija fudbalskog kluba Sarajevo koju predvodi predsjednik Hajrudin Šuman, potpredsjednik Mesut Bašić, tu je Mirsad Alihođić i kažem 30-40 navijača.
ali bez obzira kako se ovo završilo, ako Sarajevo ovako odigra drugo poluvrijeme, pa čak i ako ispadne, to će biti ipak dostojanstveno, jer niko nije dao šanse Sarajevu u duelu protiv Rapida. Oni su vjerovali jednostavno u sebe i napravili podvig u prvoj utakmici. Vidjet ćemo ovdje imaju li snage za novi podvig. Artazad. Aut je za Rapid. Sada već i oko 14-15 hiljada gledalaca. Ihtijarević. Aut za Sarajevo. Bučan, ali nesporazumno. Maksumić. Repuh. Fino se izborio Repuh, gura u vatru Bučana. Pravi prekršaj. Ogromna želja. Bio je sa druge strane dobro, trebao je pustiti tog odrambenog igrača da napravi korak dva. Konstantin je ispustio i Maftej, kapiten ekipe. Danut Koman. Dvije, tri dobre intervencije u prvom dijelu. Rada. Ihtijarević. Ne može do lopte. Repuh. Moldovan pa Artavaz. Grigore. Slobodan udarac. Slobodan udarac za Valentina Badoja. Svi Sarajeva su se vratili. Bučan je najistureniji. Opasan centar šut, ali opet u golautu. Evo tribine tu. Desno od te tribine su smješteni ta grupa navijača Sarajeva. Šaraba odmah tamo za Bučana. Trudi se momak. Na klupi su još Fejzić, Pliska, Hadžić, iskusni Admir Hasančić, Kapetanović, Đakmić i Janjoš. Vidjet ćemo hoće li kasnije nešto mijenjati Husef Musemić. Repuh, start, Buga, duga lopta, Zukić, Ihtijarević, Muharemović, pametno. Ide Bučan, ubacujemo se Repuh. Evo Repuha. Da vidimo na drugoj strani. Dobro je to pokušao Repuh. Vidio je da se ubacuje Mačkić prejako. Šteta.
Inače ovdje imamo smo prilike da se vidimo i sa legendom rumunskog fudbala Miodrag Belodedić, sada direktor u Fudbalskom savezu Rumunije. Veličina fudbalska. Onako, bio je vrlo ljubazan i kurtozno je rekao da Sarajevo dobra ekipa, da je gledao prvu utakmicu. Maksumić, pa Zukić, Ihtijarević. E sada grub prekršaj tu. Hoće li belgijski sudac konačno pokazati kartu? Neće, Negru. Ali dobro, sad iz ovog ugla vidimo da je više bilo na loptu, sreća. Inače, jedna lijepa gesta, onako više privatno, kako smo saznali. Mladen Boban, konzul Hrvatske, došao je da pogleda utakmicu između Rapida i Sarajeva i rekao je da će bodriti Sarajevo. Eto, jedna fina gesta. Mačkić. Aut za Sarajevo. Šaraba. Ihtijarević. Opet Ihtijarević. Lopta prema repuhu. Može li Maksumić? Napravio bio prekršaj. Sjeća pa sudija nije vidio. Sada su fino ovo Rumuni odigrali. Tri lijepa dodavanja. Grigore. Ihtijarević. Maksumić mora ići prije na tu loptu i brže. Ovo je sada dva prekršaja. Stali su igrači Sarajeva, Rumuni odmah izvode to, ne čekaju ništa. Tu treba biti oprezana. Maftej. Rada. Zukić. Maksumić. Mačkić. Igrao je rukom Mačkić. Lopta za Rapid, 53. minut suseta. Artavazd. Repuh mu je feno uzeo loptu. Jednom pa drugi put. Ostao je da leži Repuh sada. A još nijednom Rumuni nisu izbacili loptu u aut. Nevjerovatno, dugo nisam pratio jednu utakmicu, pa nije moguće da svaki igrač Sarajeva, tako da kažem, ovdje želi da evo pogledajte ovdje, sada. Unico filter. Pedeset četvrti minut, još uvijek je 1-0. Evo repuha, sve je u redu. Duga lopta prema Duri. Duroj Konstantin Mačkić se ubacio. Mačkić nije mogao. A sama tu je on trebao biti iznenađenje za odbranu Rapida, sada prekršaj na samom centru. Bučan, bravo. Repuh. Out za Rapid. Mislim da je out sada za Sarajevo. Pravovremeno Zukić je prišao Moldovanu. Primorao da tu loptu izbaci u out. Maksumić. Ne može lopta doći do Bučana. Zukić. Novi faul,
Sad opet treba pasti. Pogledajte kako Rumun izvode te slobodne udarce. Gol out. To je nevjerovatno. Ne čekaju uopšte, nego jednostavno, što bi se rekao, kod nas na foru pokušavaju to uraditi. To je preopasno u pojedinim trenucima. Evo izmjene. Janis Ziku napušta teren, ulazi Ryan Griffiths sa brojem 11, igrao je na koševu, inače iz Australije. Mačkić. Trebalo bi to doći lopta za Repuha. Duro. Nije imao nikoga naprijed. Duro opet je vraća Repuhu. Možda prilika da se organizuje napad. Greši Repuh. Sad će biti dobro žuti karton. Tako je. Žuti karton za Repuha. Nije imao drugog izbora. Prvi žuti karton na utakmici. Ako je bilo šansi prije toga da jedan igrač domaće ekipe dobije žuti karton. 34-godišnji Senad Repuh, kapiten tima sa Koševa, gdje je ponikao, trudi se, bori se, daje maksimum svakako. Muharemović, Salajma. Novi prekršaj. Fauli dan je Zukić. Za vas, poštovani gledalci koji niste sa nama od samog početka, dakle ovo je revanš susret drugog pretkola Kupa UEFA između Rapida i Sarajeva. Na stadionu Valentin Stanescu Rapid vodi sa 1-0. Buga je postigao pogodak u 39. minuti. Rezultat, dakle, sada izjednačen. Vidjet ćemo, možda ćemo ovdje gledati produžetke. Sada sa 10 igrača. Trivunović izbacuje loptu, vratit će se Zukić. Grigore. Rada. Novi prekršaj. Sve je otvoreno u utakmici. Rapid želi da postigne drugi pogodak. I tako možda riješi pitanje pogotka, iako su svjesni da ako prime, onda moraju postići još dva, ukupno tri. Muharemović. Sada je to bio opasan napad, neće biti problema. Tražili su indirekt, igra je već nastavljena, dobro je možda sada Sarajevo i prošlo ovdje. Sada sudi, potpuno pala koncentracija, ovdje je bio faul. Treba izdržati sada ovaj pritisak, Duro. Repuh. Auta Sarajevo. Tražili su indirektan udarac, nisam siguran, ali dobro se završilo. Evo, da vidimo. Pa skoro da je i mogao ovo od Zukića svirati. Glavni sudac. Duro.
Bori se duro, Repuh je sada ostao, ne gleda sudac uopšte u Repuha. Igra se nastavlja, igra se nastavlja. Belgijski sudac je dao znak da se mora nastaviti meč. Pola sata je do kraja. Negru. Maks Umić pa Trivunović izbacio loptu. Pritisak Rapida. Vratit će se Repuh. Nervozan je i Razvan Lučescu. Badaj ne mijenja ništa. Musemić u taktici sve isto, ali ne mijenja puno ni Rapid. Opet je bio offside. Arvazad pokriva po tvojoj desnoj strani Repuh. Muharemović, fino Muharemović sada, Maks Umić, lopta prema Muharemoviću, ali pravovremeno Danut Koman. Opet je ostao tamo jedan igrač Sarajeva bez kopačke. Volio bi da se vidi to, Ihtijarević, evo nosila traži, to ne bi valjalo, to bi bio strašan hendikep za Sarajevo. Neće nam to ili hoće ponoviti režiser ovog prenosa, ali nemamo to. Evo ovdje. Zukić. Muharemović, to je momak koji će igrati za mladu reprezentaciju i mislim da on sada to i dokazuje. Repuh, Duro, Zukić. Opet Muharemović. Trivunović. Repu, bit će izmjena. Muhamed Đaknić se priprema, čini mi se. Ihtijarević mora izaći. Ovoga sam se bojao, moram vam reći. Faruk Ihtijarević, rekao sam da je on vrlo važna karika u igri Sarajeva između tog zadnjeg veznog reda i napada, iskusan 30 godina, evo ozlijedio se, napustio teren, ali nikad ne znate šta se može desiti nakon ovoga. Sada Maks Umić, žuti karton. Onaj gol u 39. minuti je, što bi rekli, izbacio iz cipela malo Sarajevo, iako se još uvijek drže izvanredno u jednoj vrućoj atmosferi na stadionu Valentin Stanescu u Bukureštu. 25 minuta do kraja. Rapid 1, Sarajevo 0, ali u ukupnom skoru 1-1. Evo kornera. Sada cijeli stadion
a bodri domaće fudbalere. Pritisak. Bravo za Repuha. Duro. Out za Rapid. Alain. Mačkić, nema ga u drugom poluvremenu. Po toj lijevoj strani. Nije Sarajevo izvelo skoro ni jedan napad u nastavku. Potpuno odsječe Marinko Mačkić. U prvom je bilo nekoliko prolaza, tako da kažem. Lopta za Sarajevo. Šaraba prema Dori, duga lopta. Evo auta, konačno se igra preselila na polovinu rumunskog tima. Duro i Repuh kombinuju. Repuh, nema prekršaja. Ide Muharemović, sam je tu. Odvažio se, šutirao preko 25 metara, lopta preko gola. Rada. Muharemović. Novi prekršaj. Nikolaj Grigore. Lopta za Repuha. Duro. A Repuh. Đakmić neće doći do te lopte. Muhamed Đakmić, mlad futbaler, dobio šansu nakon ozljede Faruka Ihtijarevića. Duro. Fino Repuh. Maksumić, sada treba odmah gurnuti loptu na drugu stranu Maksumić. Mora se pasti prekršaja tu. Ima žuti karton, ima žuti karton, mora se čuvati, nije vidio, nije znao krenuti tu stranu. Trudi se tu na sredini, velika je borba. Mlad igrač koji, kažem, ima strahovit šut, gori od želje da se i ovdje upiše u listu strelaca. Trivunović. Dvadeset jedan minut do kraja. Rapid Sarajevo 1-0. Jedan prekršaj od strane Muharemovića. Nemamo zamjerki na suđenje specijalno Van de Elde, ali ono blago, ja bih rekao, domaćinsko ima. A to je u ovakvim utakmicama vrlo, vrlo važno. Maksumić. Pokušao je sprnaći Mačkića. Greše i Rumuni, sreća. Traži se Bučan.
usamljen potpuno u vrhu napada, trči dečko, sada se izborio za loptu, nije bilo faula, evo novog nesporazuma, sada Đaković nije mogao doći do te lopte. Moldovan, bravo za ovaj start. Sada opasan napad, Buga na drugu stranu, interveniše odmah na Sarajeva, još uvijek treba ovaj pritisak. Buga, Repuh, evo druge lopte za Bučana. Ništa ne može vratiti. Zadnji igrač i kapiten Vasile Mahtej, iskusan, vrlo dobar i pouzdan. Komanduje odbranom Rapida. Muharmović. Trevunović. Šteta zbog onog pogotka u 39. minuti. Pratimo vrijeme. 18 minuta do kraja. Prekršaja, konačno svidan prekršaj za Sarajevo tu na centru. Novi faul. 3-4 metra se ukralo tu na centru. Prema Duri, pokušaj da se nešto izgužve, onako napravi. Opet bezopasno. Rada. Biće još jedna izmjena u Sarajevu. Mislim da je to Damir Hadžić sa brojem 3. Mačkić se vratio, izbacio loptu. Hoće li ući umjesto Bučana? Je li se momak umorio? Vidjet ćemo. Novi faul. Odmah izveden. Rada. Evo čas sada za 2-0. Sreća. Zakasnio je Moldovan. Dobro se završilo. Repuh ne može nastaviti utakmicu. Dao je sve od sebe i treba ga nagraditi aplauzom. Kapiten Sarajeva se borio i trudio koliko je znao i mogao. A predaje kapitensku traku Alajmu. Senad Repuh ide van, ulazi Damir Hadžić. Odlična partija iskusnog Senada Repuha. Polako, ne žurimo se. Šaraba.
čuva na terenu Razvan Lučescu, Moldovana koji, tako smo bili obavešteni, nije fizički spreman za svih 90 minuta, ali je iskusan, preiskusan igrač. I Lučescu vidi da ovdje nema šale, da rezultat još uvijek visi, da je sve otvoreno i čuvat će ga dokle god bude ovaj mogao. Novi prekršaj sada Mačkića. Bolji u prvom poluvremenu. Teško igrati protiv rumunskih ekipa, teško igrati protiv rumunske reprezentacije. Uvijek je tako. Ali mislim da Sarajevo u ovoj utakmici pokazuje i dokazuje da se može. Centar šut i korner za Rapid. Novi korner. Muku muči dole četvrti sudac Filip Flamen sa Hustrefom Usemićem, ali dozvoljava mu da dođe do linije do koje može. I tu nema ništa sporno. Hadžić. Lopta za Duru. Ima Hadžića otvorenog. Evo sada šanse da vidimo. Još uvijek je opasno. Đaknić je bio u naletu, možda je sada, sada je mogao ovo bolje iskoristiti, čeka loptu, Duro ima otvoren put! Spetljao se Duro, čekao je da vidimo Hadžić. Sada malo panike u rumunski redovi Maksumić, pa onda Mačkić. Je li offside? Kao da su se prepali prilike u 78. minuti igrači Sarajeva. Mačkić. Nema faula. Maftej. Konstantin. Duro. Otvara se Hadžić. Opet iz drugog plana Hadžić. Ali iskusno. Artavas Karamjan iz Armenije. Dobro igrao u utakmicu. Težak susret. Muharemović. Hadžić, Maksumić, bit će izmjena i u domaćoj ekipi Valentin Negru napušta teren, ulazi Kiprijan Vasilače. Mislim da je Sarajevo pokazalo da ima dobru ekipu, mislim da je Sarajevo zaista nije slučajno zabilježilo rezultate na početku sezone i u Europi onakvi kakvi jesu. Ima tu dosta talentovanih igrača uz nekoliko iskusnih i uz sjajnog Usefa Musemića. Ekipa koja je sada zaista za respekt. Govorim to i napominjem zbog toga što igraju protiv četvrtfinaliste Kupa UEFA prošle sezone koji ima izuzetno snažan sastav. I evo, 10-11 minuta pred kraj, Sarajevo ima potpuno otvoren rezultat. Protiv protivnika koji su prošle godine nasili kao na minu mnogo jači i bogatiji klubovi. Šahtar koji igra sada, koji će igrati u Ligi prvaka, izgubio je. Bučan.
na drugu stranu. Mačkić i Duro su tamo. Mačkić fino je prošao, hrabro. Hoće pa neće glavni sudac da pokaže prekršaj. Vjerujte mi, to niste vidjeli. Evo reakcije Musemića. I nije to samo sada. 3-4 puta sada je mogao svirati 100% faul. 100% faul. Maksumić. Vasile Maftei. Finiš susreta. Hoće li se odlučiti u ovih 90 ili ćemo gledati produžetke? Maftei. Rada. Zukić, pogledajte, odmah se izvedi, opet slobodan udarac i stalno tako. Ali evo sada nije to uspjelo. Opet sudac misli je li faul, nije, hoće li svirati, neće. Na ivici prekršaja, svaki put. Ne znam zbog čega se bune, samo nije mi jasno. Navijači u ovim trenucima. Može li Duro doći do lopte? Zukić. Hadžić. Buča, novi prekršaj. Udarac je dobio tu. Nema kartona. Nema kartona. Eli ima konačno. Ćemo pokazati žuti karton, Belgijanac. Davno, davno, pogledajte. Arva Zada, žuti karton. Vjerovatno su iz Rapida mislili da će lako ovdje izaći na kraj sa Sarajevom kada su dobili to na izvlačenju. Muharemović. Lopta prema Mačkiću. Maftei opet sigurno, rutinski. Vasilače. Muharanović u posljednjem trenutku je to uradio. Opet se bori Muharanović. Hadžić. Lopta za Duru. Pritišu ga odmah tu Rumuni. Duro, fino je prošao Duro. Evo sada lijepe lopte, nema ofsajda. Bučan. Bučan misli da je prekršaj, neće ga dobiti. Ni od pomoćnog, niti od glavnog. Vraćaju odmah Rumuni, idu u napad. Sada se igra da se postigne pogodak. Ili. Šteta, Sead Bučan. Evo. Pet, šest minuta do kraja. Sada je ispao ovdje Đakmić. Opasno može biti, vrlo opasno. Spetljao se tamo.
Vasilaća, mislim da je već bio i ofsajda. Neće biti ništa od ove akcije. Rapida, dobro je. Finiš susreta. Abdula Horuć, trener Sarajeva. Rumuni, evo pogledajte, neće da tu loptu zaustave uopšte. Nevjerovatno, nevjerovatno je to. Pa šta se radi u zemlji Rumuni? Ni jednom nisu izbacili loptu kada se fudbaler Sarajeva nalazio na terenu. Pa eto, taman da su nekoliko navrata i pokušali da blefiraju, bio bi red izbaciti loptu, ali to nema. Bučar se žali na ozbiljnu ozljedu. Dobije udarac u glavu. Maftej. Kreće Rapid u novi napad. U finišu susreta. Šaraba. Rizično i opasno je to bilo. Opasno sada i igra je Muharemović. Maks Umić izbacuje loptu. Vraća se Bučan. Evo, konačno izbačena lopta. Vule Trivunović. Nadoknadit će sudija ovdje 4-5 minuta. U to sam više nego siguran. Vrlo težak meč. Kažem, danas je u Bukureštu bilo 33 stepena. Maksimum su dali igrači Sarajeva. Maksimum u ovom trenutku. Fantastično postavljena igra Husefa Musemića. Sve su ispoštovali. Primili pogodak nakon jedne greške. I evo, pred produžetkom se nalazimo, iako mislim da će pomoćni četvrti sudac pokazati 4-5 minuta. A nadam se da će Sarajevo izdržati tih 4-5 minuta. Maksumić. Vratio se Mačkić. Badoji. Dobro ubacivanje Badoja. Evo prilike! Sa brojem 7 Vasilaće je promašio. Kiprijan Vasilaće. Propustio je veliku šansu. U 89. minuti. Šaraba. Sada se tek vratio Trivunović. Opet jedna opasna lopta na prvu stativu. 2-0. Moldovan Rapid vodi 2-0 u 89. minuti. Sada je naravno sve prokličalo ovdje.
Rapid vodi protiv Sarajeva sa 2-0. Sad ćemo vidjeti taj pogodak. Pa eto, i vi zajedno sa mnom, poštovani gledalci, da vidimo sada. Evo gore Bašića i Šumana. Ima razloga Sarajevo za nezadovoljstvo, ali i za zadovoljstvo. Ovdje je zakasnio Muharemović, Zukić i gledajte. Alajim gleda u tu loptu, ne može stići. Šaraba je tu bio, bio je Trivunović, niko nije mogao doći do te lopte. Između tri igrača, pogodak iskusnog Moldovana, ono što sam vam govorio da ga drži do kraja, Razvan Lučescu, potvrdilo se kao ispravno rješenje. Najiskusniji igrač, postigao je gol, sada Lajm pokazuje da svi krenu naprijed, jer naravno nema se tu šta čekati. Nismo vidjeli koliko ima sudijskog vremena, 92. minut. Teško da sada taj Lučez mogu dozvoliti sebi igrači Rapida koji će sada ostati ovako do kraja. Rapid slavi drugi pogodak, nalazi se pred plasmanom u prvo kolo Kupa UEFA. Ima. Začin da žali Husef Muzemić i svi mi naravno. Šteta. Pad koncentracije u tim zadnjim minutama je prisutan u reprezentaciji Bosne i Hercegovine. Evo to se ponovilo i u slučaju Sarajevo. Kada smo očekivali produžetke, Birel Moldovan, stari iskusni napadač, postigao je drugi gol. Admir Hasančić, nema još minut dva tu da se igra. Sad će se to zadržavati maksimalno do kraja. Da li se možda trebalo ranije sa izmjenom? Ne mogu to tvrditi jer Maftej. Dobro, ne vjerujem da ovdje sada, ja bih volio da griješim, ali ne vjerujem da će ovdje sada doći u poziciju da dobije loptu. Vjerujte mi. Evo izmjene u kojoj izlazi igrač koji je ušao na teren sa brojem 7. Vasilače, on ne može da vjeruje. Ulazi Sapunaru. Mačkić. Ja nisam ni vidio četvrti sudac koliko je pokazao, ali mislim da više od 5 minuta nije. Finiš utakmice. Publika na nogama. Maksimalno. Slave ovaj drugi pogodak. Na pragu su plasmana. Mislim da je Rapid teže nego su očekivali. Mnogo, mnogo teže. Došao u poziciju da se plasira u prvo kolo. Još jedan faul. Sad mogu reći da je onako lijepo, fino, gospodski belgijski sudac Joël van den Elde pomogao Rapidu. Svirao je sve što se moglo svirati oko gola Sarajeva. Ali nije imao kriv što su primili ova dva pogotka.
to već neka analizira stručni štab Sarajeva. Pa da izvuku pouke. Svakog trenutka ovdje očekujemo kraj, naravno. Evo, mislim da će već sada, čim se ubaci ova lopta, tako je. Kraj utakmice, pogledajte samo kako slavi Rapud i Rumune ovu pobjedu protiv Sarajeva. Svaka čast momcima sa Košova, bez obzira na ovaj rezultat. Ostavili su srce na terenu, kao što su i rekli. Ide sada Musemić pomoćnom sucu da mu pruži ruku i da mu kaže nešto tamo. Sam nije mogao da se suzdrži, ali mislim da je on, evo. Da, da. Sarajevo izgubilo spletom nesretnih okolnosti. Jedna disciplinovana igra, vrlo disciplinovana. U prvom poluvremenu, pa i u drugom, do samog finiša, kada je ponestalo snage i koncentracije, palo se, primila se dva pogotka u prvom, nakon greške Alajma i u finišu drugog poluvremena, pogotkom iskusnog Moldovana, Rapid slavi prolaz u prvo kolo kupa UEFA, eto nakon Steaua je sinoć koji se plasirao u Ligu šampiona, pobjeda i drugog tima iz Bukurešta, Dinamo također pred plasmanom u kupu UEFA. Šteta, velika šteta, ali Sarajevo je pokazalo karakter, pokazalo da ima sjajnu ekipu i mislim da navijači imaju pravo da žale zbog poraza ispadanja, ali da trebaju da nastave da budu s tim. To zaslužuju apsolutno svi. I ova nova uprava koja je napravila velike, velike stvari. Sarajevo ispalo iz kupa UEFA u dvije utakmice, jedna pobjeda i jedan poraz. Časno i pošteno su se borili do kraja. Toliko, Rapid Sarajevo 2-0, Rapid ide dalje. Hvala vam poštovani gledalci, pozdrav iz Bukurešta od vašeg komentatora Salahudina Topalbečinovića.